Assalamu alaikum. Pitanje, koliko je insan u mogućnosti i da li je u mogućnosti prepoznati šejtanske vesvese i djelovanja šejtanska, pa ako ne može njemu lično ubaciti sumnju, onda preko drugih ljudi otežavati. Da li se čovjek može upustiti i otvoreno reći da zaista, ovo se ti tako nešto. Naravno da može šejtan čovjeka uznemiravati direktno ili indirektno. Ako ne može direktno, onda preko nekoga uznemirava čovjeka. I to je ta borba sa šejtanom koja neće prestati. Znači, dok je čovjek živ, dok je duša u njemu, ta borba ne prestaje. I to je Allahu sunnet na zemlji. Stoga je dužnost čovjeku da se bori protiv šejtana. A metode borbe su poznate, šerijatske. Kako se boriš protiv šejtana? Tvoj iman i tvoja takva u tvome srcu su najjače oružje, znači protiv tog nevidljivog bića kome ti se ne možeš fizički suprotstaviti. I čovjek može ovo osjećati, ali se ne smije ovome prepustiti. Ja osjetim da tako nešto dešava, ali se neću tome prepustiti, nego tražim utočište od moga gospodara i zaštu, stalnim zikrojima, učenjem Kur'ana i slično tome. Pa je čovjek, znači, može biti uznemiravan i neće ga šejtan ostaviti na miru. Šejtan je ostavio na miru samo našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, zato što je primio islam. Jer se kaže u jednoj predaji da je poslanik ila ennehu esleme. On je primio islam, šejtan. A po drugom kirajetu tog hadisa, po drugom čitanju tog hadisa, kaže uslimu, pa sam ja miran od njega. A ne mora znači da je šta primio? Islam. Pa jedno i drugo je poznato, ali je ispravnije ovo prvo da je taj šejtan primio islam, pa da više ne uznemirava koga. Poslanik, u protivnom, neće ti tvoj šejtan doći i nagovarati na dobro. Pa to čovjek ne treba očekivati, znači od svoga neprijatelja. Jesi. Assalamu alaikum. Aleikum assalam. Kada se uči Kur'an na bosanskom, kakva je korist i koji seva pod toga učenja ako se ne zna na arapskom, Allah sagradi. Dužnost je čovjeku da nauči arapski jezik. Ne arapski jezik, nego da nauči arapska slova, suferu što mi kažemo, da može učiti Kur'an. To mu je dužnost. Pa čak i ako ne razumio značenje na arapskom jeziku, ali da uči Kur'an na arapskom jeziku. Jer ko prouči ajet na prijevodu, na bilo koji drugi jezik, on nema nagradu učenja Kur'ana. To nije nagrada učenja Kur'ana, jer ti nisi učio Kur'an. Ti si učio prijevod značenja Kur'ana. Šta je to? Znate šta je prijevod značenja Kur'ana? Značenje koje je razumio prevodioc. Uplele se ljudske ruke, ljudski um u Allahovu knjigu, kako će razumjeti. Može li pogriješiti? Lahko. No, lahko. Pa je to prijevod značenja. Pa ko čita prijevod značenja Kur'ana, ti imaš nagradu za čitanje prijevoda značenja Kur'ana. Tu imaš nagradu. Znači, time što čitaš, da sebi približiš značenje Allahovi šta? Riječi. Tu imaš nagradu. Ali ne može imati dvojica. Jedan čita prijevod značenja Kur'ana i razumije sve na svom jeziku, je li tako? Drugi čita na arapskom i ništa ne razumije. Ovo što čita na arapskom ima veću nagradu. Jer ovo je Kur'an, a ovo je prijevod značenja Kur'ana. On izgovara, ali iako ih ne razumije, ali zbog tog izgovora samog, on ima, da razumije, ima bi još veću nagradu. Da razumije, znači šta uči, ima bi još veću nagradu. Pa je, znači, čitanje ima nagrada za to, međutim, nešto što se tiče arapskog jezika i originala Allahove knjige, kako je objavljena poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, to se razlikuje, velika je razlika, znači, između toga. Pa ne možemo kazati čovjek koji čita Kur'an na bosanskom jeziku za svaki harf da ima po 10 sevapa. Nema. Ali ima, znači, jednu nagradu da se približi šta znači značenje. Se približi značenje, znači, Allahove riječi. Jesu. Što ne znači da čovjek ne treba čitati prijevod. Ne,
ne znaš, čitaj prijevod. Čitaj šta uzvišeni Allah kaže o tebi, šta traži. Čitaj prijevod sura koju učiš u namazu. Ima ljudi, uči 15 godina, 20 godina klanja, ne zna šta znači, ne zna prevesti suru, kul e'udhu bi rabbil felak. A 15 godina je uči. 15 godina on tu suru izgovara, ne zna njeno znači. Ne zna značenje Fatihe. Pa je čovjek dužan, znači da nauči značenje onoga što čita, odnosno da pročita, da znaš kako dovi, šta izgovara, čime moli svoga gospodara. Jer čovjek kada zna značenje nečega, onda biva lakše je biti koncentrisan u namazu. Čovjek klanja iza klanjača, iza imama koji lijepo uči. I on plače. Zbog čega plače? Zbog lijepog glasa. Da ome nešto ugrno zakrči i on se uzbilio. Ne bi plakao više. A onaj ko zna značenje, naravno ima lijep glas, ima svoje, to definitivno. Međutim, ima neko ko značenje čuje, plače zbog značenja. Spominje se džennet, spominje se džehennem, spominje se Allahova prijetnja nekome, spominje se velike nagrade od gospodara. Pa čovjek zaplače zbog značenja. Pa je tu velika razlika između znači dvojice.